Ministar sporta Zoran Gajić posjetio danas Leskovac povodom sastanka Mreže za sport na temu strategija razvoja sporta u Republici Srbiji od 2025. do 2035. godine, koji je održan u Skupštinskoj sali. U Udruženju veterana u Leskovcu u ulici Svetozara Markovića danas u 9:45 dogodio se požar, uzrokovan eksplozijom plinske boce. 40. sajam zapošljavanja održan danas u sportskoj hali Partizan u Leskovcu. Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje Panorama televizije Leskovac i ja sam Jovana Stiljković. Ministar sporta Zoran Gajić posjetio je danas Leskovac povodom sastanka Mreže za sport na temu strategija razvoja sporta u Republici Srbiji od 2025. do 2035. godine, koji je održan u Skupštinskoj sali. Organizatori ovog događaja su Stalna konferencija gradova i opština, Sportski savez Srbije i Ministarstvo sporta. Promocija sporta kao načina života, podsticanje građana Srbije da se bave fizičkom aktivnošću kao i razvoj univerzitetskog i školskog sporta neki su od koraka koje treba preduzeti prilikom pravljenja strategije o tome kako sport treba da izgleda u narednih 10 godina, mišljenje je ministar Gajić. Kao jedan od problema on je naveo i finansiranje sportskih klubova, uz ocenu da bi jedan od načina za njegovo prevazilaženje bilo formiranje posebnog fonda za razvoj sporta. Sport je više od aktivnosti, to je temelj zdravih zajednica, temelj razvoja mladih ljudi, jačanje identiteta kako ličnog, tako i nacionalnog i stvaranje povezanosti među ljudima. Međutim, danas se suočavamo s brojnim izazovima koje ne možemo ignorisati. Prvo i najvažnije jeste finansiranje sportskih klubova. Naši klubovi često se bore s nedostatkom sredstava koja su im potrebna za rad. Mnogi od njih, posebno oni u manjim sredinama, zavise od članarina i sredstava koje im dolaze iz budžeta jedinica lokalnih samouprava koja nisu dovoljna, što ih čini nestabilnim. Smatram da je potrebno uspostaviti održiv model finansiranja. Goran Cvetanović, gradonačelnik Leskovca i predsjednik Stalne konferencije gradova i opština, podsjetio je ovom prilikom na činjenicu da je u 2024. godini za finansiranje sportskih klubova i organizacija grad Leskovac izdvojio 175 miliona dinara, znatno veću sumu nego 2012. kada je projektovano 18, a realizovano 15 miliona dinara. Također, dodatnih 147 miliona dinara izdvojeno je za finansiranje Sportsko-rekreativnog centra Dubočica. Da je Leskovac primjer dobre prakse, pokazuje i izgradnja stadiona Dubočica, hala Partizan i druga ulaganja u sportsku infrastrukturu. On je naglasio važnost donošenja strategije razvoja sporta u Republici Srbiji u narednih 10 godina, koja će obavezati sve jedinice lokalne samouprave da izrade strategije za razvoj ove oblasti, usklađene sa nacionalnim ciljem. Sport nije samo nacionalni brend po kojem smo poznati u svetu, već je i svakodnevna realnost na lokalnom nivou. Naša zajednička vizija mora da bude sport, da ga kao sport omogućimo da bude dostupan svakom građaninu, bez obzira na godine, pol i fizičke sposobnosti. Sport ne sme da bude privilegija, već isključivo pravo. Siguran sam da samo sportska i zdrava Srbija može brže i jače da napreduje. I zato je važno da danas, ali svaki drugi dan, razgovaramo o tome kako možemo da napredimo sistem sporta i stvorimo još povoljnije uslove za takmičarski sport, kako da se borimo protiv negativnih pojava u sportu i kako da unapredimo položaj žena u sportu. Inače, strategija razvoja sporta u Republici Srbije od 2025. do 2035. godine radi se u okviru programa Partnerstvo za dobru lokalnu samoupravu koji podržava vlada Švajcarske. U Udruženju veterana u Leskovcu u ulici Svetozara Markovića danas u 9:45 dogodio se požar uzrokovan eksplozijom plinske boce. Potvrđeno nam je u policijskoj upravi Leskovac. Ovom prilikom povrede u vidu manjih posekotina je zadobila jedna ženska osoba, slučajni prolaznik, zbog stakla koje je puklo u trenutku kada se eksplozija dogodila. Na licu mesta bile su ekipe vatrogasaca i policije. 40. sajam zapošljavanja održan je danas u sportskoj hali Partizan u Leskovcu.
Učešće su uzela 32 poslodavca, iskazavši potrebu za zapošljavanjem više od 450 lica različitih profila zanimanja, kažu u filijali NSZ u Leskovcu, koja je organizator ovog događaja. Sajam je otvorila Olivera Pešić, direktorka filijale Nacionalne službe zapošljavanja. Nezaposleni su bili u prilici da uspostave direktan kontakt sa poslodavcima, predstave im se i predaju im radnu biografiju. Pa konkretno trgovina me interesuje. Ja sam u tom poslu već zadnjih 10 godina i to me zanima. Samo me zanimaju neki normalni uslovi gde nije plata minimalac, jer je svuda minimalac plata. Znači normalni uslovi rada, da se lepo radiš i platite. Ništa određeno. Trenutno tražim nešto čisto da, ne znam, možda neka trgovina ili nešto, gde više imam kontakt s ljudima, gde sam na otvorenom, gde imam neku malo veću slobodu, da nisam non-stop zatvoren da radim jedno te isto i... Ja sam radio 20 godina u trgovini, tako da nešto u vezi trgovine ili bilo koji posao nije bitno. Jeste već predali papir ili tekst? Da, predao sam na 3-4 mesta. Tako da gledam baš. Nije baš neki izbor. Mislim na osnovu moje spreme, ali eto. U ime lokalne samouprave prisutna je pozdravila Jelena Stamenković, pomoćnica gradonačelnika Leskovca. Kako je napomenula, zapošljavanje sugrađana je jedan od značajnih segmenata o kojima brine lokalna samouprava. U prilog tome je i stvaranje povoljnog poslovnog ambijenta za ulaganje investitora i dobijanje BFC sertifikata po četvrti put od strane NALED-a. Izdvajanjima iz budžeta grada za lokalni akcioni plan zapošljavanja i sve one mere zapravo koje taj plan sadrži, mi samim tim direktno povećavamo broj zaposlenih lica. Za samozapošljavanje, zatim stručnu praksu za visokoškolce, stručnu praksu za visokoškolce sa prosekom 9 i više, mi smo u ovoj tekućoj godini opredelili 30 miliona dinara. Od 2013. godine, zaključno sa 2023. godinom, za mere aktivne politike zapošljavanja ukupno je izdvojeno 242,8 miliona dinara i samim tim je angažovano ukupno 1505 lica. Dobrodošlicu poslodavcima i učesnicima sajma zapošljavanja poželela je i Olivera Pešić, direktorka Leskovačke filijale Nacionalne službe zapošljavanja. Ona je zahvalila na saradnji lokalnoj samoupravi i izrazila očekivanje da će kroz ulaganje značajnih finansijskih sredstava iz budžeta grada broj nezaposlenih do kraja godine biti značajno smanjen. Dugogodišnje iskustvo organizacije sajmova zapošljavanja pokazuje da se preko 80% prijavljenih potreba za zapošljavanjem od strane poslodavaca realizuje u periodu od 6 meseci nakon održavanja ovakvih sajmova i zato koristim ovu priliku da još jednom pozovem sve nezaposlene da ovu priliku, ovaj današnji sajam zapošljavanja, iskoriste na najbolji mogući način, da uspostave direktan kontakt sa poslodavcima, da se predstave na najbolji način i predaju svoje radne biografije. Na štandu Nacionalne službe za zapošljavanje svi učesnici sajma, dakle i poslodavci i nezaposlena lica, imaće priliku da dobiju sve potrebne informacije o aktuelnim javnim pozivima i konkursima Nacionalne službe za zapošljavanje, dok će nezaposlenim licima biti pružena pomoć u pisanju radnih biografija. Poslodavci koji su bili prisutni jesu iz oblasti drvoprerađivačke, tekstilne i metaloprerađivačke industrije, proizvodnje i prerade, hrane, elektroindustrije, telekomunikacije, ugostiteljstva, zdravstvene zaštite, obrazovanja, usluga osiguranja i trgovine. Inače, na kraju septembra 2024. godine na području Jablaničkog okruga registrovano je 19.742 nezaposlena lica, od toga 11.215 u Leskovcu. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv raka dojke.
Tim povodom u prostorijama Centra za stručno savršavanje u obrazovanju organizovane su obuke samopregleda dojki, gde su učešće uzele učenice srednjih leskovačkih škola u organizaciji Zavoda za javno zdravlje Leskovac i Udruženja Hrast i Crvenog krsta. Oko 90 devojaka iz nekoliko leskovačkih srednjih škola danas su bili u prilici da budu obučene za samopregled dojki i tako postanu osobe koje će to znanje dalje prenositi ženama iz svoje okoline. Pod prevencijom ne podrazumevamo regrutaciju obolelih. Ja sam to uvek i napominjala, evo i sada ću da kažem. Prevencija znači sticanje znanja, prevencija znači razvoj svesti, prevencija je živeti sa zdravim stilovima života i faktički zato i danas radimo ovu obuku o samopregledu dojke, da ne čekamo da sve lekar uradi za nas, možemo puno toga i same mi da uradimo, mislim sad na žene, s obzirom da je mesec borbe protiv raka dojke i evo tu nam je ova omladina, hoćemo da je edukujemo, da oni sutra budu edukatori edukatora. Inače, na području Jablaničkog okruga standardizowana stopa obolevanja od raka dojke iznosi 70,3 žene na 100.000 žena, što je učestalije nego na nivou Srbije. Rak dojke je vodeći uzrok obolevanja i umiranja u ženskoj populaciji kako kod nas, tako i u svetu. Kada su u pitanju faktori rizika za obolevanje, oni su različiti. Činjenica da postoje određeni faktori rizika na koje ne možemo uticati, a tu je starost žena, zatim genetska predispozicija, rano stupanje u seksualne odnose, rana prva menarha i rano odlazak, znači, u menopauzu. Međutim, postoje određeni faktori rizika na koji itekako možemo uticati, a to je pre svega raznovrsna, pravilna ishrana, borba protiv gojaznosti i borba protiv ostalih faktora rizika upotreba alkohola, duvana, koji na neki način mogu biti protektivni faktori za pojavu karcinoma dojke. Povodom obeležavanja meseca borbe protiv ove maligne bolesti, stručnjaci naglašavaju važnost prevencije, imajući u vidu da je ova bolest u potpunosti izlečiva ukoliko se otkrije na vreme. U nastavku panorame saznaćete koja manifestacija je danas održana u kanjonu reke Vučjanke i kako nas vreme očekuje narednih dana. U kanjonu reke Vučjanke, pored jedne od pet vodenica koje su u funkciji, održana je 12. po redu manifestacija Dani vodenica, koja je okupila meštane ovog kraja i posetioce iz drugih gradova Srbije. Organizator ovog događaja je Lokalni dom kulture, a pokrovitelj grad Leskovac. Nekada davno u ovom kraju bilo je 14 vodenica. Od tog broja na reci Vučjanki sada funkcionišu pet, a neke od njih datiraju iz 18. veka. Oni su deo bogate tradicije ovog kraja i simbolizuju način života i rada u prošlosti. Imajući u vidu da se nekada za džak kvalitetnog i domaćeg brašna čekalo i po nekoliko dana. Vodenice su nekada odigrale glavnu ulogu za vreme rata i posle rata. Mi smo radili za ušor. Recimo, dođe vodeničar, ček iz Prokuplja. Ovde po nedelju dana čeka da mu ja samenjem, da tera kući. Voda dolazi iz reke, preusmerava se u Savak, ulazi ovde i onda se pušta ovde u buku. Kad uđe u buku, kroz buku prolazi tamo i udara u točak i onda počinje da se okreće i onda počinjemo sa menjanjem kukuruznog brašna. Tradicionalni specijalitet ovog kraja koji se priprema od kukuruznog brašna je kačamak. Ovo jelo koje simbolizuje gastronomsku tradiciju Vučija i ove godine je pripremljeno od strane učenika Trgovinsko-ugostiteljske škole iz Leskovca. Trenutno mešam kačamak. Sjedinjujem ga. Kačamak je jedno tradicionalno jelo na koje su odrasle mnogo generacija, decenijama unazad, tako da evo sada držimo tu tradiciju koju su naši stari također držali decenijama unazad. Kakav je kačamak? Super. Super, kačamak je prva liga. Pogotovo s ovim prelivom od masti i paprike. Najbolji koji može da se proba.
ste odavde, pretpostavljam? Ne, ne. Dakle ste? Živim u inostranstvu, ali sam rodom iz Jagodine, tako da je meni to poznato. Kad sam bio dete, ovo se baš prisjećam kako je bilo kad sam bio mali. Manifestaciju je zvanično otvorila Lidija Dimitrijević, zamjenica gradonačelnika Leskovca, koja je naglasila važnost održavanja ovakvih događaja. Ona je podsjetila i na važne investicije koje su u proteklom periodu realizovane u Vučijanskom kraju. Zato smo kompletno uredili kanjon Vučijanke, zahvaljujući projektu povezivanje bisera koji smo realizovali u partnerstvu sa gradom Kriva Palanka. Ovaj projekat vredan 121.368 eura omogućio nam je da ovu prirodnu lepotu učinimo dostupnijom i prijatnijom za sve, a uredili smo i savremenu saobraćajnicu između Vučija i Leskovca dužine 12 km u vrednosti od preko 405 miliona dinara. Ovom prilikom priređen je i bogat kulturno-umetnički program u kojem su učestvovali članovi dečijeg ansambla Doma kulture u Vučiju. Iz budžeta grada Leskovca isplaćeno je ukupno 12.771.403 dinara, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca. Najveći deo sredstava u vrednosti od 10.229.000 dinara izdvojen je za sufinansiranje nabavke udžbenika za učenike osnovnih škola Vožd Karađorđe i Vasa Pelagić. Za parterno uređenje azila u Željkovcu isplaćena su 2.157.523 dinara. Suma 299.880 dinara opredeljena je za mesnu zajednicu Čifluk Razgojnski za adaptaciju stope i postavljanje stubova, dok je 85.000 dinara usmjereno ka mesnoj zajednici Mirošec za popravku betonskih cevi i poklopca. Na današnji dan stanje na računu u budžetu grada iznosi 157 miliona dinara. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji distributivne elektroenergetske mreže, u petak 25. oktobra bez struje će biti stanovnici više leskovačkih ulica, obaveštavaju iz elektrodistribucije. U vremenu od 8 sati i 30 minuta do 11 časova i 30 minuta bez električne energije će biti korisnici u Leskovcu na sljedećim lokacijama: Bratstva i jedinstva, Cerska broj 1, 5 i 9, Dubučica broj 88, 90 i 97E, Đorđe Andrejevića Kuna od broja 33 do broja 89, Gojka Zečevića Hercegovačka od broja 1 do broja 31, Kolubarska i Pustorečka broj 64. Istog dana u periodu od 10 do 13 časova bez struje će biti i lokali u kompleksu Šop Đokićeve kuće. Također od 11 časova i 30 minuta do 14 sati i 30 minuta bez struje će biti meštani Avalske od broja 19 do broja 29, Kosmeske broj 12 i 14, Lepše Stamenković od broja 56 do broja 104, Milutina Bojića od broja 30 do broja 41 Mostarske, Narodnog fronta od broja 36 do broja 64 Stanoje Glavaša broj 189 i Subotičke. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi za drugi termin, o čemu će korisnici biti na vreme obavešteni. I da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U petak jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a na zapadu, jugu i istoku Srbije ponegde i sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano, povremeno uz slabu do umerenu oblačnost. Veter slab i umeren, u koševskom području jak jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 11, najviša od 18 do 21 stepen. Nastavlja se period relativno povoljne biometeorološke situacije za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Preporučuje se slojevito odevanje i aktivnosti u skladu sa očekivanim jutarnjim i maksimalnim dnevnim temperaturama vazduha. U subotu jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a na jugozapadu i jugu i sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano. Veter slab i umeren, u koševskom području jak jugoistočni. Minimalna temperatura od 2 do 11, maksimalna od 19 do 23 stepena. Drugog dana vikenda nas očekuje slično vreme sa slabim i umerenim vetrom. Temperatura u jutarnjim časovima od 1 do 12, tokom dana od 19 do 23 stepena.
Početkom sljedeće sedmice nastavlja se period suvog i stabilnog vremena uz hladna jutra, mestimično sa slabim prizemnim mrazom, maglom, ali i niskom oblačnošću. Tokom dana pretežno sunčano i sa najvišom temperaturom u granicama ili malo iznad višegodišnjeg proseka od 17 do 22 stepena. Sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. Ministar sporta Zoran Gajić posjetio danas Leskovac povodom sastanka Mreže za sport na temu Strategija razvoja sporta u Republici Srbiji od 2025. do 2035. godine, koji je održan u Skupštinskoj sali. U Udruženju veterana u Leskovcu u ulici Svetozara Markovića danas u 9 časova 45 minuta dogodio se požar, uzrokovan eksplozijom plinske boce. 40. sajam zapošljavanja održan danas u sportskoj hali Partizan u Leskovcu. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Bila je ovo Panorama televizije Leskovac. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.